Privatizaciju su sposobni ljudi bez morala, bliski politici, shvatili kao šansu da se enormno obogate. Saglasni su sagovornici izazova. Ekonomista Zoran Pavlović navodi da od profitabilnih preduzeća koje nam je Jugoslavija ostavila nije ostalo skoro ništa. Danas imamo da je fabrika duvana u Banja Luci koja je postojala 100 godina zatvorena i ne radi. Da smo zatvorili gotovo sve industrijske kapacitete od Čajevca, koji je sad shopping mall nekakav ili tržni centar, od Unisovih fabrika, fabrika cevi koja je propala, fabrika traka. Ma mislim, uopšte, sva naša vojna industrija, odnosno vojno-industrijski kompleks, je praktično ili rasprodat ili zatvoren. Ekonomista i nekadašnji direktor Direkcije za privatizaciju Aleksa Milojević navodi da je loša privatizacija počela dolaskom Milorada Dodika na vlast. Da poništi onu privatizaciju podjele i da napravi svoju privatizaciju prodaje, on je to potpisao kao obavezu i onda je morao i onda je to provedeno. Da sam ja htio da bude Milorad Dodik, ko zna šta bi danas bio. Ali ja nisam htio. Nisu moji ljudi u direkciji to htjeli. Nije htjela ta vlada i mi nismo izdajnici. Znači, on kao izdajnik kaže meni je neko nametno. Ko može koga natjera da bude izdajnik? Ne može da niko. Može da kaže da neću. Ali su oni njega našli jer su protumačili da je on čovjek pohlepe i da voli vlast. Sav novac od privatizacije je išao na račun posebnih namjena, poznati kao escrow račun. Zaista je bilo 1,5 milijardi maraka. Od toga pola novca od Telekoma je otišlo na taj račun iz koga je napravljena investiciono-razvojna banka. Pola novca je potrošeno za razvoj lokalnih zajednica bez transparentnog sistema praćenja gdje su pare otišle. A onda je počelo besomučno trošenje novaca sa escrow računa. Tako da praktično mi nismo dužni 5 milijardi ili 5,500 koliko je zadnji podatak, nego plus taj escrow račun, a to je onda skoro 7 milijardi. Privreda se danas suočava sa tri osnovna problema, a to su upravljački, vlasnički i tržišni. Kompletna privreda je u rukama nekoliko pojedinaca koji upravljaju čak i javnim dobrima. Šta nam je s koncesijom? Mi imamo, sporedite sad koncesije, koliko mi godišnje dobijemo para za koncesije, a koliko Crna Gora, a tu smo negdje. Bojim se da je velika razlika. Dalje, kako se kod nas desilo da opštine i lokalne zajednice, kako ih sad zovu popularno, koje imaju prirodne resurse najveće, prirodne resurse najveća vrijede sirotinje. One koje imaju šume, rude i tako dalje. Najlošije se tamo živi. Od, ne znam da ne pominjem, Visoke krajine do gore Romanije. Pogledaj, a bogatstvo prirodno je tamo. Šta se dešava s njim? Mislim, preraspodijeli smo poremetli malo i tu izgubilo se. Ako nema privrede, srednje klase ne može niti. Rudnik željezne rude mora biti u bar 51% vlasništvo naroda. A šta će se dogoditi ukoliko dođe do privatizacije Ljubije? Pa bit ćemo bijeda. Jedan od modela da se spasi ono malo što je ostalo od nekadašnjih giganata jeste i da se radnici aktivno uključe u odlučivanje i tako odbrane postrojenja od sumnjivih inostranih i domaćih investitora, tvrde sagovornici izazova. Svijetamo.